Regionalna razvojna agencija Sandžaka Seda u svojim prostorijama održala prezentaciju programa za dodjelu bespovratnih sredstava koje finansira Nacionalna agencija za regionalni razvoj. Programi za dodjelu bespovratnih sredstava su za mala i srednja preduzeća, zadruge i žensko preduzetništvo. Nacionalna agencija za regionalni razvoj je raspisala dva konkursa. Projekt podrške ženskom preduzetništvu kroz dodjelu bespovratnih financijskih sredstava u 2015. godini, čiji je cilj razvoj ženskog preduzetništva u smislu povećavanja broja žena u biznisu, veće vidljivosti uspješnih žena, preduzetnica i uspješnog preduzetništva uopšte, jačanje motivacije preduzetnica za unapređenje poslovanja, a kroz davanje bespovratnih financijskih sredstava. Bespovratna sredstva se mogu dodjeljivati po različitim osnovama. Navešću samo nekoliko, na primjer za sertifikaciju, odnosno za standardizaciju poslovanja, za elektronsku prezentaciju preduzeća, za razvoj novih ili poboljšanje postojećih proizvodnih usluga, za razvoj novih ili poboljšanje postojećih proizvoda ili usluga, za novi dizajn ili ambalažu proizvoda. Pravo na dodjelu ovih bespovratnih sredstava imaju mikro, mala i srednja preduzeća u vlasništvu žena ili da bar 25% bude u vlasništvu žena, da je njihova pretežna delatnost proizvodnja, prerada ili usluga, da su registrovane na teritoriji Republike Srbije i da su registrovane kod APR-a najkasnije do 1. jula 2013. godine, da posluju dve godine unazad pozitivno i da su izmirili sve poreze i doprinose prema državi. Sredstva za ovaj program se dodeljuju u iznosu od 50 do 300.000 dinara, osim za elektronsku prezentaciju preduzeća, odnosno za sajt, čiji je maksimalan iznos 100.000 dinara. Nacionalna agencija za regionalni razvoj za ovaj program refundira 65% od celokupnog iznosa projekta. Drugi program odnosi se na razvoj konkurentnosti mikro, malih i srednjih preduzeća, preduzetnika i zadruga u 2015. godini, čiji je cilj jačanje konkurentnosti i inovativnosti mikro, malih i srednjih preduzeća, preduzetnika i zadruga kroz usklađivanje njihovog poslovanja sa zahtjevima međunarodnih standarda poslovanja, unapređenja poslovnih procesa, proizvoda i usluga, kao i jačanja ljudskih resursa. Drugi program koji je Nacionalna agencija za regionalni razvoj raspisala jeste projekat podrške razvoju malih i srednjih preduzeća, preduzetnika i zadruga. Uslovi koji su neophodni da bi mogli da konkurišu jeste da preduzeće posluje minimum dve godine, tačnije od 1. jula 2013. godine, da imaju izmirene sve poreze i doprinose prema državi, naravno da je njihovo poslovanje na teritoriji Republike Srbije, da imaju uredno poslovanje što se tiče određenih kazni koje preduzeće jedno može nositi. Zašto oni sve mogu aplicirati jeste da mogu uvesti određene standarde kvaliteta. Tu podrazumijemo sertifikaciju i resertifikaciju, to jest ukoliko preduzeće već ima jedan standard za koji znamo da moraju da obnove, oni mogu aplicirati za resertifikaciju, ujedno mogu aplicirati za pravljenje web stranica za njihovo preduzeće, mogu aplicirati za poboljšanje postojećih procesa koji oni imaju u svom poslovanju, uvođenje novih proizvoda, dizajna njihovih proizvoda, kao i uvođenje određenih specijalizovanih softvera. Ti softveri jesu usko vezani za njihovu proizvodnju i oni su dosta dobri što mogu unaprijediti njihovo poslovanje. Sredstva za koje mogu oni aplicirati jesu od iznosa od 50.000 dinara do 500.000 dinara i sve to zavisi od aktivnosti za koju će oni kasnije aplicirati. Prijave traju do 19. avgusta ove godine, a za više informacija o programima svi zainteresirani mogu dobiti u Regionalnoj razvojnoj agenciji Sandžaka Seda, ulica 7. juli bez broja, gdje ujedno mogu preuzeti prateću dokumentaciju otvorenih konkursa.